Podgorički Societe General očekuje se tokom iduće nedelje. Projekat gradnje hidrocentrala na Moraču je ekonomski opravdan, čak i ako brana Andrijevo bude na nižoj koti, kaže za dnevnik ministar ekonomije Branko Vujović. Učesnici javne rasprave o koncesionom aktu saglasni su da taj dokument ne daje odgovor o koristima koje će imati i građani i država od tog projekta. Koncesijni dokument o gradnji elektrane na Morači ne sadrži precizne podatke da li će i koliko će država i građani imati koristi od gradnje hidroelektrana, kaže Darko Pajović iz Green Home-a. Nažalost, mi danas imamo zapravo sukob, nazovimo sukob između dvije opcije koji je vrlo jasan, to je jedan zaštita interesa građana Crne Gore, jer životna sredina i kulturna baština i ekonomski interesi jesu zaštita interesa građana Crne Gore i više nego očigledno favorizovanje energetskih kompanija i njihovih idejnih rešenja, odnosno tehničkih rešenja koje će svakako njima donijeti profit, što nije sporno, samo se i dalje ostavlja pitanje koliko će cijenu platiti građani Crne Gore. Gradnja elektrane na Morači je ekonomski opravdana i za državu i za građane. Povećat će bruto domaći proizvod, javne prihode i zaposlenost, kaže za našu televiziju ministar ekonomije. Priča o investiciji od 600 i više miliona eura sama po sebi bez mnogo elaboracija i bez pravnog objašnjenja govori o multiplikativnim efektima na tu ekonomiju gdje se takva investicija realizuje. Ministar Vujović tvrdi da je gradnja elektrana ekonomski opravdana čak i ako Andrijevo bude na nižoj koti. Država će 30 godina naplaćivati koncesionu naknadu, 2% prihoda od prodaje struje, kao i porez na dobit. Država će uložiti 60 do 65 miliona eura za eksproprijaciju i zaštitu manastira Morače. Ta sredstva će biti vraćena od projektne kompanije, od poslovanja kompanije. Dakle, Crna Gora neće biti po tom osnovu ili građani Crne Gore oštećeni. Ta sredstva će biti vraćena. U dokumentu nije naveden iznos eksproprijacije, a nije objavljen ni koncesioni ugovor, kritika iz Mansa. Nam ostaje samo da naslutimo ili da vjerujemo vama na riječ da će taj iznos za eksproprijaciju i sanaciju manastira Morača iznositi od 60 do 65 miliona eura. Eksproprijacija 60 do 65 miliona nema u koncesionom aktu, bilo je vaš komentar, pa i ne treba da bude. Nije ni predviđeno, niti zakon kaže da to treba da bude u koncesionom aktu. A i zbog još jednog razloga ne treba. To je iznos koji je procijenjen samo za ono osnovno rešenje 1 koje stoji u koncesionom aktu. Znači, sasvim će drugi iznos eksproprijacije biti ukoliko su svoje osnovno rešenje 2 sa kotom 250, a opet sasvim treći za ono alternativno rešenje koje u ovom momentu ne znamo koliko će biti. Javna rasprava o koncesijenom dokumentu za elektrane još jednom je pokrenula priču o izmještanju manastira Morača. Ako se ima u vidu činjenica da je nacrt za alternativne rešenja kao parametre odredio jedino stanovišta ekonomske koristi i uticaj na životnu sredinu u poređenju sa osnovnim tehničkim rešenjima 1 i 2, onda kao jednu od mogućnosti možemo očekivati, ne kažem da će biti, ali ostaje prostor, i izmještanje manastira Morače, ukoliko to procijeni neki budući investitor. I mislim da nije korektno tumačenje vaše da će alternativno rešenje da može da dovede do izmještanja manastira. Jer od izmještanja manastira odostalo se prije 20 godina, iako je to bilo najbolje moguće rešenje sa energetskog stanovišta. Javna rasprava o koncesionom dokumentu za gradnju hidrocentrale na Morači trajaće do sredine oktobra.